Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Danas u Srpskoj. Moje ime je Nevena Đokić, a na samom početku vijesti koje su obilježile dan za nam. U crkvi Svete Trojice u Prijedoru služen je parastosa. Nakon službe položeno je cvijeće te prislužene svijeće ispred spomen ploče pripadnicima policijske uprave poginulim u odbrambeno-otadžbinskom ratu. 31. maja 1992. godine Mirka Babić izgubila je 21-godišnjeg sina Darija, koji je kao pripadnik policijske uprave poginuo u napadu na Prijedor. Ja njega nisam ni sahranila tada. Bila sam u Njemačkoj, pa su mi javili nakon nekoliko dana, dobila sam iz Beograda poziv od ujaka da se pripremim za strašnu vijest. Eto, ja sam čak i na poslu tad bila, radila. Nisam ga ni sahranila. Sahranili ga baka i moji kumovi i moja familija i to na takvu brzinu pored oca ovdje na našem groblju. Povodom dana policije 4. aprila položeni su vijenci ispred spomen ploče pripadnicima ove uprave poginulima u odbrambeno-otadžbinskom ratu. Zamjenik načelnika policijske uprave Prijedor Stevo Tomčić rekao je da se na ovaj način čuva sjećanje 74 policajca ove uprave i 7 pripadnika 7. odreda specijalne brigade policije koji su živote dali za odbranu Republike Srpske. Oni su dali ono najvažnije što su imali, to je svoje živote, ugradili ih u Republiku Srpsku i naša obaveza je da ih se sjećamo i da im odajemo dužno priznanje za ono što su oni učinili za nas. Ispred boračke organizacije grada Prijedora želim svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, kako aktivnim policajcima, penzionisanim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, a tako i pripadnicima ratnog rezervnog sastava Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da zaželim i čestitam srećan dan policije, jer ono što kažu jednom policajac, uvijek policajac. Policija Republike Srpske formirana je 4. aprila 1992. godine i izvršna institucija, operativni istražni organ Ministarstva unutrašnjih poslova. Obilježavanju dana policije u Prijedoru prethodio je parastos u crkvi Svete Trojice. Napadi na novinare, nažalost, su učestali sve u zavisnosti od toga slaže li se neko ili ne sa činjenicama koje je novinar u svojoj priči predstavio. Misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini najavila je prijedlog zakona o medijima koji će važiti na prostoru cijele Bosne i Hercegovine. Debatu o ovoj temi održali su u Brčko distriktu. Jesu li novinari bezbjedni? Trpe li napade zbog informacija koje iznose? Šta država čini da ih zaštiti? Nažalost, na ova pitanja odgovori su poražavajući. Raste broj prijavljenih napada na novinare, voditelje TV lica, a kako se izbori približavaju, prognoze govore da će ih biti još više. S aspekta udruženja BH novinari mogu reći da je, što se statistike tiče, u prošloj godini bilo 87 direktnih ili indirektnih napada na novinare koje je naša linija za pomoć novinarima zabilježila, a već u ovoj godini ih ima skoro 20-ak, što pokazuje trend rasta za naredni period. Novinar je čovjek koji je u službi naroda i koji nepristrasno, pravovremeno, objektivno i istinito izvještava o dnevno-političkim događajima, ali i o izabranim temama. Zato je alarmirajuće što prijetnje i fizičko nasilje trpi sve veći broj novinara. Policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, nakon što je usvojen zakon o policijskim službenicima Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, formirala radnu grupu koja je izradila pravilnik koji predviđa vođenje posebnih evidencija napada na novinare. Primjena pravilnika bi uskoro trebala početi, ali policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine je svakako, uvažavajući profesiju novinara s posebnim akcentom na njihovu sigurnost, koja je jedan od preduslova slobode medija, već postupala u dva slučaja napada na novinare prošle i ove godine. Naš osnovni zadatak tužilaštva je svakako da procesuiramo sve one koji izvrše krivično djelo napada na novinare. Međutim, moram priznati da zakonska rješenja nisu danas dovoljna i u tom smislu bi trebalo promijeniti zakone. Ovaj korak predložila je i misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini.
Raspravljamo o nekim zakonskim rješenjima, regulativi koja se donosi na nivou države Bosne i Hercegovine, ali na lokalnim nivoima, a koja bi mogla pružiti također bolju zaštitu novinara i novinarske profesije i samim tim malo poboljšati situaciju, sveukupnu situaciju kada je riječ o slobodi medija u BiH, koja je trenutno na nezavidnom nivou. Glavni uzroci napada na novinare jesu izvještavanje o korupciji, ratnim zločinima, ljudskim pravima te o politici. Skupština grada Bijeljina usvojila je odluku o proširenim pravima iz oblasti socijalne zaštite koji se odnose na roditelje, njegovatelje i njihovu djecu. Ostvarivanje ovih prava počinje 1. maja, a sredstva su već obezbjeđena. Uvažavajući potrebe stanovnika grada na osnovu inicijative prije svega korisničkih grupa, nevladinih organizacija te odbornika, Centar za socijalni rad je pripremio odluku o proširenim pravima iz socijalne zaštite. Tako pravo na pomoć roditelju ili negovatelju koje je po zakonu o dječjoj zaštiti ograničeno do 30. godine života djeteta, ovom odlukom se produžava i nakon ove dobi. Negdje nakon svih pregovora predlažemo da ovo ide u skladu sa odlukom sa proširenim pravima pod uslovima identičnim kao što je propisao Zakon o socijalnoj zaštiti i iznos je trenutno 650 KM-ova prema zakonu o dječjoj zaštiti i mi ćemo da pratimo, predlog je da pratimo taj iznos. Kada je u pitanju pravo na usluge personalne asistencije, se također znači predlaže i da se uvodi u skladu sa odlukom o proširenim prava. Odlukom je obuhvaćeno i pravo na uslugu stanovanje u zajednici. Također nova usluga koja podrazumijeva pomoć i podršku licima sa invaliditetom u procesu samostalnog života u zajednici uz podršku. Cilj ove usluge je deinstitucionalizacija kao i prevencija smještaja ustanove socijalne zaštite. Ostvarivanje ovih prava počinje 1. maja, a sredstva u budžetu Centra za socijalni rad su obezbjeđena. Humanost jednog društva se mjeri po tome kako, odnosno koliko, uvažavamo potrebe djece sa posebnim potrebama i njihovih porodica. Ovo što je došlo sad kao dopuna proširenih prava zaista je, znači, može da bude primjer u Republici Srpskoj i šire i u regionu. Odbornici su podržali izvještaje o radu Razvojne agencije grada, Muzeja Semberije, Skuda Semberija, Narodne biblioteke, Centra za kulturu i turističke organizacije grada, a nije usvojen samo izvještaj o radu gradskog preduzeća Vode, koje je navodno pokušalo nezakonito preseljenje u druge prostorije. Mi ispred SNSD-a smo izašli sa stavom da nećemo podržati nikoga ko radi mimo procedura i mimo zakona. Definitivno nemamo zvaničnu i formalnu potvrdu. Ponovo nije razmatran izvještaj o radu gradonačelnika i gradske uprave za 2023. godinu zbog nedolaska predlagača na sjednicu. Podsjetimo, gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović ne dolazi na sjednice Skupštine grada jer ne želi da na taj način da legitimitet onima koji nisu dobili povjerenje naroda na neuspjelom referendumu o opozivu gradonačelnika. Gradski prevoz u Bijeljini bit će reformisan. Studija koja je provedena na području ovog grada pokazala je sve manjkavosti dosadašnjeg sistema prigradskog prevoza, a nove linije prvi put će saobraćati kroz grad, što znači da će linije koje su nekada saobraćale samo prema selima biti dopunjene i onima koje saobraćaju kroz grad. Što se tiče trenutnog stanja, odnosno postojećeg sistema javnog prevoza, on funkcioniše u suštini kao prigradski sistem javnog prevoza. Znači, ne postoje linije koje funkcioniše na teritoriji grada Bijeljina, odnosno samo na teritoriji grada Bijeljina, funkcionišu znači, tako što povezuju prigradska naselja teritorije opštine Bijeljine sa centralnim dijelom grada Bijeljina. Ključna razlika između postojećeg i novog sistema je nepostojanje u postojećem sistemu, nepostojanje gradskog prevoza u novom sistemu, odnosno u planiranom sistemu, zamišljeno je da postoji gradski prevoz. Kažem, on će funkcionisati sa tri linije. Jedna linija će kretati sa agrotržnog centra, ići će kroz centralnu zonu grada, pored tehničke škole i završavat će na Ravnoj gori, odnosno kod poljoprivredne i medicinske škole. Druga gradska linija kretaće sa naselja Tombak, odnosno sa ukrštanja ulica Čirila i Metodija i 27. marta. Kretaće opet kroz centralnu zonu grada, pored osnovne škole, ići će do manastira Svetoj Petke i u suprotnom smjeru ovamo preko naselja Pet jezera. I treća linija će povezivati naselje Koviljuše, to će biti jedina kružna linija koja će kretati od nove autobuske stanice Sremskom ulicom do osnovne škole na Koviljušama, pa preko Intergaja
pored BN televizije i dalje pored MUP-a, ulica Neznanih junaka, Gavrila Principa, kroz centralnu zonu grada do tehničke škole. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu organizovao je prijem za učenike srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva koji su učestvovali u MTEL takmičenju. Dekan Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Božidar Popović kaže da su organizovali prijem i uručili prigodne poklone učenicima srednje škole 28. juni koji su kao učesnici MTEL-ovog takmičenja MTEL App radili na izrađivanju različitih aplikacija i plasirali se u uži krug takmičenja. Mi kao fakultet želimo da nagradimo sve učenike koji isključivo donose rezultate i doprinose današnjoj zajednici isključivo svojim znanjem, marljivošću i naporom, jer smatram da u takvu djecu i takve učenike treba ulagati i da će oni biti neko ko će sutra predstavljati i naš grad i Republiku Srpsku, a nadam se ako budu nastavili ovim putem i da će biti dio Elektrotehničkog fakulteta Istočnom Sarajevu. Učenici su se zahvalili predstavnicima Elektrotehničkog fakulteta na ukazanoj pažnji i dodali da su zadovoljni uspjehom na takmičenju u čiju svrhu su izradili aplikaciju. Ja, Ana i Sergej su napravili aplikaciju koja zove Moja loza, zbog toga zato što smo primijetili da omladina sve manje poznaje svoje korijene i rodbinske veze i s ovom aplikacijom htjeli to da popravimo. Takmičenje se održalo u martu, mi smo od 18 ekipa zauzeli 6. mjesto, 5 ekipa prvih je nastavilo u dalji krug i oni su dalje nastavili svoje takmičenje u Beogradu. Znači nam to što je Elektrotehnički fakultet prepoznao naš trud i što cijeni upravo naš rad. Ovo takmičenje mi je mnogo značilo za moj napredak i za moju budućnost, tako da bi najvjerovatnije ću izabrati Elektrotehnički fakultet. Ovom prilikom bih se htio zahvaliti i fakultetu i dekanu fakulteta na ukazanim poklonima i pažnji. Pohvale za vrijedne učenike imala je i profesorica srednje škole 28. juni Sara Gluhović, pod čijim mentorstvom je izrađena aplikacija. Oni su izuzetni učenici, tako da moje mentorstvo u nekim trenucima čak nije bilo ni potrebno. Ja sam više bila tu da ih nekim sitnim smjernicama usmjerim. Oni su zaista se sami trudili oko te aplikacije i većinu su radili sami. Naravno, mi kao škola pružamo sekcije na kojima učenici uče o nekim, da kažem, ipak van nastavnim aktivnostima gdje imaju priliku da učestvuju na ovakvim takmičenjima, odnosno izradi aplikacije koje se mogu takmičiti i predstaviti. Aplikacija trenutno nije dostupna, no međutim ja vjerujem da će ova ekipa uspjeti i da neka tu aplikaciju stavi u neko komercijalno tržište. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu uručio je prigodne nagrade i učenicima srednjih škola iz Doboja, Bijeljine, Milića, Sokoca i Goražda, koji su također bili dio MTEL-ovog takmičenja u izrađivanju aplikacija. U temelje nove škole i vrtića u Donjem Crnjelovu položena su tri kamena iz Studenice, Hilandara i Pećke Patrijaršije. Sa porukom da narod Cembjerije treba da ostane na putu Svetosavlja, poručio je gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović, dodajući da ovaj objekat finansira isključivo gradska uprava bez podrške republičkih vlasti. Arsen Arsenović je bivši đak male škole u Donjem Crnjelovu. Danas kao roditelj srećan je što će njegovo četvero djece školovati se u novom objektu. Crnjelovo je jedno veliko selo i treba da se radi u našem selu. Hvala Bogu, ima dječice, borimo se i nadam se da će biti još ulaganja u selo. Stara je škola, stvarno je treba zamijeniti, kao što kaže, vidite i sami. Drago nam je, danas nam je poseban dan. Za bivše i sadašnje prosvjetne radnike izgradnja nove seoske škole je veliki događaj koji potvrđuje da selo živi i opstaje sve dok školsko zvono okuplja najmlađi naraštaj. Nisam imala nijednog problema nikad sa jednim učenikom ni sa roditeljima. Radila sam, vola sam i volim ovo selo, volim Donje Crnjelovo i volim svo selo. Za mene je baš veliko srce za ovu školu što pravite. Znači da će biti i djec? Pa bit će, normalno. Ovo je jedan istorijski trenutak u svakom slučaju za naše selo, jer ovo je rijetka prilika da ljudi dožive u selu da se škola podiže. Jer ova škola gdje se sad nalazimo, ovaj objekat je podignut 1947. godine. Dakle, njemu je već 55 godina, znači već je
obrušen, tako da došlo je vrijeme, sazreli su uslovi da se gradi ovaj novi objekat na dobrobit nas svih, a prije svega mještana Crnjelova i djece. Da naše školstvo ide putem Svetosavlja potvrđuju i tri kamena koja su ugrađena u temelje novog objekta. Kamen iz manastira Studenice pod blagoslovom igumana Tihona je stigao ovdje u Crnjelovo uz obećanje kada bude osvećenje škole i vrtića da će iguman Tihon prisustovati isto tako pod blagoslovom igumana Metodija sa druge svetinje manastira Hilandara sa Svete Gore. Smo tu utkali drugi kamen zajedno sa našom dječicom i treći kamen iz treće svetinje iz Pećke patrijaršije. Već u septembru 2025. godine očekuje se da đaci sjednu u školske klupe, a sve troškove izgradnje i opremanja snosi gradska uprava bez podrške resornog ministarstva. Grad Bijeljina u potpunosti finansira ovaj projekat. Prilika je da kažemo da smo i juče dobili odgovor od Ministarstva prosvjete i kulture, gdje su nam ponovo, znači po drugi put, rekli da nemaju još uvijek plan što se tiče grada Bijeljine, u koju će školu i da li će u toku 24. ulagati određena materijalna sredstva. Uporedo sa polaganjem kamena temeljca posađen je i hrast koji simbolizuje snagu, koja je jedna od glavnih osobina naroda Crnjelova. Povodom obilježavanja dana osoba sa autizmom, udruženje Dječija Nada iz Vornika otvorilo je svoje prostorije za sve one koji imaju neku vrstu invalidnosti i tako postali dostupniji osobama sa invaliditetom. Osobe sa invaliditetom i njihovi roditelji u Republici Srpskoj susreću se sa brojnim problemima. Ni Zvornik nije izuzetak. Manuela Čanković, defektolog je po zanimanju. Već 3 godine je aktivista u Zvorničkom udruženju osoba sa poteškoćama u razvoju Dječja Nada i dobro zna šta muči Zvorničane. Problemi koji oni najviše prijavljuju jesu roditelji koji imaju djecu predškolskog i školskog uzrasta. Predškolskog uzrasta iz razloga što djeca koji imaju razvojne teškoće i nisu još kategorizani, nije uspostavljena dijagnoza. Ne mogu reći da nisu prihvaćeni u vrtićima, ali prosto vrtići nemaju dovoljno stručnog kadra koji će biti dovoljno stručan, imati dovoljno dobar pristup ka njihovoj djeci iz razloga, i prosto zbog toga su roditelji, neću reći da su to vrtići koji ih isključe, ali roditelji dužni da dijete isključe iz vrtića. U školskom uzrastu to je opet nedostatak stručnog kadra, samim tim pa su djeca skraćena za tu mogućnost da imaju jednake mogućnosti za školovanje. Na dan osoba sa autizmom udruženje Dječja Nada otvorilo je svoje prostorije. Tu su, kažu, da budu podrška osobama sa invaliditetom, ali i da zajedno sa ostatkom društva rade na rješavanju problema ove kategorije društva. Moram naglasiti da se mi nećemo samo bazirati na djeci, nego ćemo se bazirati na svim uzrasnim kategorijama, krenuši od djece, predškolskog uzrasta, školskog, zatim mladih. Moram da naglasim da su mladi koji imaju razvojne teškoće ili invaliditet jako ugroženi. Ne volim da koristim riječ ugroženi, ali u ovoj situaciji zaista sam prinuđena iz razloga što se njihov život jednostavno završava nakon školovanja. Oni kao da stanu u potpunosti. Baš zbog toga, sa tom idejom, smo osmislili aktivnosti koje će njih ponovo dožive u tom periodu. Imamo veliki broj aktivnosti za mlade, između ostalog bit će jedna koja se realizuje na ljeto. Uz to udruženje Dječja Nada planira niz drugih aktivnosti koje će uključiti i roditelje. Imamo aktivnosti za roditelje. Za roditelje bit će svaki mjesec da se održavaju radionice. Roditelj će sam da se angažuje, da osmisli koji će tok radionice da bude i na taj način će na kraju mjeseca biti nagrađen određenim novčanim iznosom. Naravno, moram da naglasim da je to simbolično iz razloga što je naše udruženje neprofitnog karaktera. Mi našim radom ne ostvarujemo nikakav profit i samo udruženje se održava zahvaljujući donacije i dobroj volji našeg grada. Preko 1500 je registrovanih osoba sa invaliditetom na području Zvornika, a vrata Zvorničkog udruženja Dječja Nada od sada su otvorena za sve njih. U okviru aprila, mjeseca posvećenog čistoći i očuvanju životne sredine, gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović organizovao je akciju čišćenja duž puta koji povezuje Bijeljinu i Golo Brdo. Ova inicijativa nije prošla nezapaženo jer su se gradonačelniku u čišćenju pridružili i volonteri. Akcija April mjesec čistoće u Bijeljini je nastavljena punom parom. Na terenu Petrović i njegovi volonteri koji su se ponovo suočili sa problemom divljih deponija.
koje su neodgovorni građani ostavili pored puta. Nakon veoma uspješne sprovedene akcije čišćenja na lokalitetu Gromiželj u Velinom selu, gdje je prikupljeno preko 2 tone otpada. Danas ovdje smo na akciji čišćenja putnog pravca Bijeljina-Golobrdo, gdje su također i prema nalazima komunalne policije i prema prijavama sugrađana isto prisutno deponovano na nezakonit način odlagano smeće. Među 100 volontera koji su se odazvali ovoj akciji vlada svijest da svi moramo da preuzmemo odgovornost za zaštitu životne sredine. Ja sam jedna evo među brojnim učesnicima današnje akcije čišćenja ovog putnog pojasa tamo prema Golom brdu. Zaista mi je drago što je odziv veliki, dosta je mladih ljudi i malo i naravno i ozbiljnijih koji su se uključili evo zajedno na čelu sa našim gradonačelnikom koji je uvijek u prvim redovima evo da očistimo našu ovu prirodnu sredinu. Gradonačelnik je odlučno najavio da će preduzeti mjere protiv onih koji ne poštuju zakone o odlaganju otpada i prave divlje deponije pored puta. Skupštini grada će tako biti upućen prijedlog za rješenje problema divljih deponija u mjesnoj zajednici Ljeskovac. Ono što je jako važno da u sistemskom pristupu idemo i sa odredbama koje se tiču kažnjavanja u smislu već obezbeđenog kamera za uspostavljanje video nadzora na pojedinim javnim površinama koje nesavjesni građani koriste za deponovanje otpada. Nakon upravo sagledavanja načinjenog videomaterijala, komunalna policija će prema aktivnostima u pojačanom nadzoru ići i ka identifikovanju nesavjesnih sugrađana i naravno adekvatnom sankcionisanju. Ne možemo dozvoliti da naši putevi budu smetlišta za neodgovorne pojedince. Ovo šteti životnoj sredini i ugrožava našu zajednicu, dodaje Petrović naglašavajući da će upravo zato kaznena politika biti pooštrena. Smatramo da je upravo takav pristup širenja ekološke svijesti, koliko je važno da u današnjem patriotizmu i mlade naraštaje naučimo gdje je mjesto za odlaganje otpada, sankcionisati one koji čine navedene prekršaje i svakako u smislu ozelenjavanja našeg grada. Naravno da je naš mjesec april čistoće prepuni aktivnosti kada ćemo ponovno istorijski gledano obarati rekorde u broju zasađenih sadnica. Akcije za čistiju i zdraviju životnu sredinu za sve nas bit će nastavljene i u maju kada kreće izgradnja novih javnih zelenih površina u gradu Bijeljina, najavio je Petrović. Hvala vam za pažnju, poštovani gledalci. Emisija Danas u Srpskoj je završena. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.